Ljubičasta bajka, naslov je prve premijere u novoj pozorišnoj sezoni. Komad je prevashodno namenjen deci, ali će podjednako u njemu uživati publika od 7 do 77 godina. Tekst je napisala Gorana Balančević, a adaptaciju i režiju potpisuje Miodrag Dinulović. Ljubičasta bajka je priča o ljubavi između kralja Uroša i francuske princeze, potonje kraljice srpske Jelene Anžujske. Na bajkovit, fantazamagoričan način, uz mnoštvo vizuelnih efekata koji brišu razliku između pozorišnog komada za decu i bajke, priča se istinita priča iz srpske istorije. U predstavi igraju Svetlana Milenković, Nikola Milojević kao gost, Stefan Milikić, Zoran Cerovina, Predrag Pavlović, Milena Jovašević, Kristina Jeftović i Vladimir Jovanović. Premijera Ljubičaste bajke je sutra u 19. časova u Kraljevačkom pozorištu, a prva repriza predstave je u petak 6. oktobra u 19. časova.